Prošlog petka odabrani su najbolji sportisti na teritoriji opštine Ulcinj. Sa nama je ovog jutra i karate klub Rej, trener kluba Nail Kurti. Dobro jutro. Dobro jutro. I Andreja Dragović, prvakinja Crne Gore u karateu i najbolja karatistkinja na području opštine Ulcinj. Andreja, dobro jutro i drago mi je što ste sa nama ovog jutra. Da malo govorimo o uspjesima vašeg kluba i naravno, malo eto Andreju da izdvojimo što bi se reklo zasluženo. Kakva je za vas, zapravo za vaš karate klub, bila ova 2018. godina? Prvo da vam se zahvalim na pozivu koji ste nam uputili. Što se tiče naših rezultata, što se tiče kluba, ću da počnem sa klubom. Rezultati su, po mome, nadmašili prethodnu godinu, da smo ove godine bili, što se tiče ukupnih plasmana, smo bili uvijek među najboljima. Moramo reći da smo učestvovali, počeli smo na polusezonu od septembra, ovamo smo imali dosta turnira, ali trebam da izdvojim turnir gdje smo učestvovali kadeti, juniori i seniori U21. Tu smo našem gradu doneli zlatnu medalju i normalno klubu Rej. I tu zlatnu donela je Andreja Dragović već. I hoću da kažem da Andreja nastavlja iz godine u godinu da bude najbolja i bolja. Ona je prošle godine isto iz opštine dobila priznanje za najbolje sportistu i ove godine dobila priznanje isto za najbolje. I hoću da kažem da iz karate kluba Rej i naš takmičar Ermir Kurti, koji nije u mogućnosti da prisustuje zbog obaveza u školi. Razumijemo i pozdravljamo ga ovim putem. On je jedan od najperspektivnijih takmičara grada. I hoću da nadovežem još da je Andreja uspeh imala i za reprezentaciju Crne Gore na Balkansko prvenstvo, gdje ona učestvovala za reprezentaciju Crne Gore i bila jedna od među najboljih takmičarki. Ona je pobedila Slovenku, izgubila od prvakinje svijeta iz takmičarske iz Srbije, pa je pobjedila Slovenku i onda za repesaž za treće mjesto, gdje je to izmaklo joj neizglasavanje 3-2, ali to je veliki uspjeh biti među 5 najboljih takmičara Balkana. Dobro, ne možemo uvijek, što bi se reklo, biti prvaci. Da, tačno. Zaista svi borilački klubovi u Ulcinju i naravno vaš uvijek imaju i tekako zapažene rezultate. Ne samo na nivou zemlje i regiona, čak i na svjetskom i balkanskom prvenstvu. Andreja, eto, moram da te izdvojim. Znam da su svi takmičari kod svakog trenera, onako sve gledaš istim očima, ali uvijek postoji neko ko se izdvaja, to je ovog puta Andreja i to nije samo u ovoj godini, nego i već par godina unazad. Andreja, podijeli sa mnom utiske prvo o tituli koju si osvojila. Kada je zapravo pala ta titula, da kažemo, i gdje? Prošle godine na Balkanskom prvenstvu u Herceg Novom bila sam druga. Isto mi je malo falilo do tog prvog mjesta, ali više sreće, što da kažem. Ne mogu da kažem da je ta takmičarka bila loša i to kako je bila dobra, isto prvakinja svijeta, ali ja i ona nije velika razlika. Znači, možemo da kažemo na iduće takmičenje, ljuta borba. Ljuta borba. Mada ja sam sada mlađi senior, sad mi je već teže. Znači, mlađi senior do 21. godinu, tako da takmičarke do 21. godinu mogu da se bore sa mnom. Ja sam najmlađa, tek sam sad napunila 18 godina. Ti si prvakinja Crne Gore? Da, ove godine. Kako je to biti prvak Crne Gore? Pa isto sam uzbuđena zato što sam najmlađa tu i šta da kažem, trenirala sam, trud se vas da isplati. Možemo da kažemo da uvijek su uspjesi momaka, karatista, zapravo onako možda se više čuju, imaju nekog većeg odjeka, takvo smo društvo, možemo da kažemo da onako muškarci uvijek dolaze u prvi plan, ali boga mi vidimo da i Andreja krši ta pravila i da je Andreja onako svjetla obraz ulcinskog karatea i naravno državnog. Andreja, ti si i na nedavno završenom koktelu prošlog petka koji je organizovala opština Ulcinj proglašena za najbolju karatistkinju. Koliko ti znači to priznanje? Pa normalno da mi znači. Mada ja sam sve to zaslužila treningom, trudom. Hvala opštini Ulcinj što me izabrala, mada rezultati su pokazali sve.
Šta je najbitnije zapravo da jedan prvak, normalno, pored tvojih sposobnosti, ta podrška? Ta podrška, čini mi se da od tvog trenera i od tvojih prijatelja i drugara iz kluba Rei, pretpostavljam da ne izostaje, da li imaš dovoljno podrške, da kažemo, iz šireg okruženja, iz grada, da tako kažem? Pa, mogu da kažem da imam, mada meni je najbitnija podrška trenera i roditelja ostala. Ne mogu da kažem da mi nije bitna, ali oni su mi najbitniji tu. Nismo pomenuli treneru, naravno Ermira smo rekli da je on izabran kao jedan od najperspektivnijih sportista našeg grada. Čime je on zaslužio zapravo tu titulu ove godine? Pa Ermir je jedan, ovo nije prvi put da on sa strane opštine dobija priznanje, ali Ermir je jedan od, što se tiče karate, jedan među najboljima. Ermir je ove godine bio vicešampion Crne Gore. Znači, izmaklo mu je ta zlatna, ali isto je to odličan rezultat. Pa taj trud maksimalno se zalaže i kaže, očekujem bolje rezultate od njega, tek će... U kojoj kategoriji je zapravo Ermir? On je kadet, znači kadet je, on je danas, on je praktično u minus 50 i 9 treba da radi, ali kilaža ga na zadnjem trenutku ga onako malo pomerila. On je morao veću kilažu, a imao je najmanju kilažu u tu njegovoj kategoriji. I radit ćemo na tome da on ponovo bude u tu gdje treba, ali bez obzira na sve, on je došao do drugog, velikog drugog mjesta. Koliko je teško, to je neko pitanje koje svima odgovor, da kažemo, jednak iz vašeg aspekta kao trenera kluba. Uvijek ta neka financijska situacija je veoma važan, da kažemo, kriterijum za odlazak na takmičenja. Kako vi stojite, da tako kažemo, sa tim? Imate li dovoljno podrške i na što se oslanjate generalno? Generalno se oslanjamo prvo, hoću da krenem, oslanjamo se na snage kluba. Znači, koliko je moguće da izdvojimo, to ćemo izdvojiti. Znači, to nisu mala sredstva, ali isto moramo da se, jer smo sada za Andreju i imali smo neke kontakte za evropsko prvenstvo koje sledi u februar, ali moramo da kažemo da Andreja ima jednu povredu koju gledamo da saniramo i stvarno smo imali lijep prijem kod nekih biznismena grada, koji voljni opština Ulcinj, koji su čuli za ovu vijest, pa su rekli da su zainteresovani da pomogu. Da pomognu Andreji i mi nastojamo sa Andrejom, bez obzira kako će ovo proći. Ova 2019. nas čeka jak, jer planiramo sa Andrejom i nekim takmičarima, a prvenstvo ću sa Andrejom i neki drugi takmičari, da počnemo da učestvujemo na lige po Francusku, Parizu. Kako su to lige? To su lige gdje se takmičari boduju da bi se došlo do olimpijade u određeno vrijeme. Rangirane. Andreja već je počela takmičar koja se već rangira. Koji vas to, da kažemo, susreti zapravo takmičenja koja vas to očekuju već nakon ove godine? Da kažemo gdje vi planirate da uzmete učešće? Evo, prvo kažem, gledamo da nastavimo da idemo u januar u Hrvatsku, u Samobor. Pa ako počinjemo, mislim, kao što smo rekli, sanira se povreda, idemo na Evropsko s Andreom. Ona će biti taj jedini takmičar koji učestvuje iz naše kluba. I onda imamo to prvenstvo Crne Gore za seniore i tako redom. Možemo da kažemo zaista da je, eto, rezimiramo 2018. godinu za karate klub Rei bila itekako uspješna. Ja se nadam da će biti makar upola uspješnija od ove, da bude naredna 2019. godine i da budete naši česti gosti i da uvijek sa vama imamo lijepu priču, posebno sa vašim takmičarima i časnim i zaista što je Andreja bila ovog jutra sa nama. Andreja, tebi želim naravno puno uspjeha, da saniraš povredu i gledamo se naravno uvijek samo lijepim povodima. Hvala lijepo. Hvala što ste bili sa nama ovog jutra. Hvala.